أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامة جرى العمر يمضي ورا من سرامى الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Znači, nastavljamo sa predavanjem, ciklus predavanja iz Tahavijske akide. Međutim, prije nego što počnemo, da se malo vratimo nazad. Znači, rekli smo Allahova subhanahu wa ta'ala imena i Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva. Uzimamo odakle? Iz Kur'ana i Sunneta. Dobro, pored Kur'ana i Sunneta, odakle još? Rekli smo iz Kur'ana i Sunneta samo, zato što je Allah subhanahu wa ta'ala jedini koji zna sebe najbolje, a nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Neke stvari čovjek može razumom dokučiti. Kad gleda stvaranje nebesa, savršenosti ovoga kosmosa, međutim to su sitnice odnosno Allaha subhanahu wa ta'ala svojstva koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu ili sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim smo rekli potvrđivanje Allaha subhanahu wa ta'ala svojstva u Kur'anu je došlo kako? Na koji način? Na koji je došlo način? Potvrđivanje na koji negiranje? Negiranje općenito. Negiranje u obliku? A potvrđivanje pojedinačno, kojem smislu? Možete li navesti primjer? Opšte jedno negiranje. Recam, ništa nije kao on. Lejse ki mitli še, ništa nije kao on. Nije Allah subhanahu wa ta'ala rekao, nije Allah kao čovjek, nije Allah kao drvo, nije Allah. Znači u opštem obliku, razumijete? Dobro, potvrđivanje Allahovi svojstava u pojedinačnom obliku, znači detaljnijem, na primjer, kada je pitanje potvrđivanje, šta smo rekli? Daj ti mi primjer. Allah je kao drvo. Reci. Pijep, ti mi je, subhanallah, račun, mi priznajemo Allahu svojstva. I ta svojstva su tačno određena. Na tebi je samo da ih spomeniš. Razumijete? Da Allah džšanu vidi, da Allah džšanu čuje, da Allah subhanallah sve zna. A ovo je znači detaljno. Razumijete? Međutim, Fahša brat je pitao, dobro, uopšte, uglavnom, ne rekli smo da negiranje Allahovih svojstava ili svojstva koje Allah subhanahu wa ta'ala negira od sebe, jesu u uopštenom obliku. Međutim, neka dođe u detaljnom obliku. Kao što je on rekao, kaže, la te'huduhu sinetu wa la nevm. Ne uzima ga san, niti nesanica, drijemeš. Znači, ovo je u detaljnije. Međutim, kažemo, jeste, ali pravilo je ovo što smo mi spomenuli. Da uglavnom je negiranje u uopštenom obliku, a potvrđivanje u pojedinačnom. S tim što može doći nekada kontra ovome. Međutim, pravilo je ovako. Jer kada pogledamo Kur'an i Sunnet, vidit ćete da se Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva priznaju pojedinačno, a kada je u pitanju negiranja, da se negiraju u uopštenom obliku. Dobro, kada Allah subhanahu wa ta'ala negira neko svojstvo, koje je znači, djelimično samo po sebi, šta moramo uraditi tada? Kad na primjer kaže wala yaglimu rabbuka ahada, tvoj gospodar nikome ne čini nepravdu. Šta je na nama obaveza? Suprotan zaključak. Reci. Suprotan zaključak, znači da je potpuno pravedan. Znači da potvrdimo svojstvo koje je suprotno tome. Razumijete? To smo rekli. Sjećate se toga? Jesu. Da potvrdimo svojstvo, znači kad Allah džan nek kad kaže Allah ne čini nepravdu nikome, kakvo je svojstvo Allahovo? Da je pravedan. Da je potpuno pravedan. Da je potpuno pravedan. Da je potpuno pravedan. Kad Allah džan kaže ne spava, kakvo je svojstvo Allahovo? Svemoćan. Suprotno je, šta je suprotno na spavanju? Potpun život, razumijete? Potpun život. Kada Allah džšanu kaže, mama mese nam ili dogur, nije nas potrefila nikakva poteškoća, koje svojstvo pripisujemo Allahu? Sve moć. Potpuno je. Međutim, postavljaju se pitanje, zar nije dovoljno da kaže Allah subhanahu da je pravedan? Zašto onda mora reći da ne čini nepravdu nikome? Šta je odgovor? Ako Allah džšanu kaže za sebe da je pravedan, što onda mora reći da nikome ne čini nepravdu?
Posljednje to je potvrđivanje potvrđivanja. Prvo je u djelomičnom obliku potvrđivanja, a drugo je potvrđivanja. Znači da se potvrdi ta stvar. Razumijete? Na primjer, ako ja kažem, brat Samed ne čini nepravdu. Ne, kažem ovako, na primjer, brat Samed je pravedan. Dobro. Ako sam ja rekao da je on pravedan, njegovo svojstvo je da je pravedan. Da li to znači da nikad nikome nepravdu nije učinio? Ne znači. Ne znači. Razumijete? Međutim, da li to znači ako je stalno pravedan i nekad je nepravdu nekom učinio prije 20 godina, hoćemo reći nije više pravedan? Nećemo. Nećemo, razumijete? Ali kod potvrdu kod Allah subhanahu wa ta'ala je pravedan i nikad nikome je nepravdu nikada nije učinio. Gledajte ovo. Gledajte koju što ukazuje na potpunost Allahu subhanahu wa ta'ala, na njegovo savršenstvo. Došli smo do poglavlja gdje kaže imam Abu Džafer al-Tahavi, kaže lejse ke mitlihi šeju, kaže vala šeje mitluhu, vala šeje uđizuhu, vala ilahe gajruhu. Ništa nije kao on i ništa ga ne čini nemoćnim, znači sve u stanu da uradi. I došli smo do poglavlja gdje kaže vala ilahe gajruhu i nema Boga osim njega. Nema božanstva osim njega. Allah subhanahu wa ta'ala kaže a'budullaha ma lakum min ilahin gajru. Obožavajte Allaha, vi nemate drugog Boga osim njega. Nuh alejhi selam došao s ovim. Hud, Salih, Muhammed, Isa, Ibrahim i svi vjerovjesnici. Šta ovo znači kad kažem svi vjerovjesnici poslanici? Šta možeš izvući odavde? Kakvu korist? Svi su pozivali tevhid. Dobro, šta to znači? Da je to jedna vjera. Da je to jedna vjera. Braćo, zapamti to. Vjera svih vjerovjesnika i poslanika je jedna vjera. Svi su oni pozivali ka obožavanju Allaha subhanahu wa ta'ala ostavljanju obožavanja ničeg drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Samo se pravila razlika u načinu robovanja. Načinu robovanja. Možda je nekad podne namaz bio šest rekata, ili možda u nekom umetu nije bilo podne namaze nikako. Način posta se razlikovao. Post naš nije kao post prijašnjih generacija. Naš post je lakši subhanahu. Lakši, znate to. I mnoge druge stvari. Ali znači u osnovama svi su bili muslimani. Svi su bili muslimani, svi su pozivali ka obožavanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Kitabun uhkimet ajatuhu, thumme fusilet min ladun hakimin khabir. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, gledajte ovo. Kitabun uhkimet ajatuhu, kaže knjiga, govori o Kur'anu. Uhkimet ajatuhu, ti ajati se kaže uhkimet. Šta znači uhkimet? Uhkimet znači da su došli na najljepši mogući način. Sažeti, ali puno toga govori. Znači, ono što je moglo najbolje doći, došlo ti je subhanala. A hkm, ova tri slova se spominje u ovom glagolu. A odatle dolazi riječ hikme, mudrost. Znači, kad se kaže uhkime tajatu, kao da su došli od mudroga, nije kao ove česte, sigurno. Od mudroga, ona čija je mudrost potpuna, razumiješ te? Došla od Allaha subhanahu wa ta'ala, kome nama. Thumme fusilet min ladun hakimin khabir. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu kaže, nakon toga pojašnjeni, min ledun hakim, od mudrog i sveznajućeg, od Allaha subhanahu wa ta'ala. Gledajte ovo, znači ako sam shvatio da je nešto najbolje došlo meni od Allaha subhanahu wa ta'ala, u najboljem obliku došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala, nakon toga pojašnjeno od mudrog i sveznajućeg, jel ja nakon toga treba da sumnjam u Kur'an? Jel treba da sumnjam u Kur'an? Ako sam shvatio da je Kur'an ovakav, zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ovo je knjiga u kojoj nema sumnje. Nema nikakve sumnje. A šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala nakon ovaj ajet kaže: "Thumma fusilat min ladun hakimin khabir", pojašnjeno od mudrog i sveznajućeg. Prva stvar šta je na tebi je da se prepustiš onome što ti dođe, sad ti je došla ta knjiga. I prva stvar sa kojom Allah subhanahu wa ta'ala dolazi nakon ovog ajeta kaže: "Ella ta'budu illa Allah", da ne obožavate osim Allaha. Da ne obožavate osim Allaha. Znači, nakon ove naredbe, a prije toga sam saznao da nema sumnje u knjigu, ja nakon ove naredbe nema više pravo da obožavam osim Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato je Allah subhanahu wa ta'ala spustio knjigu, ispustio poslanike i vjerovjesnike, ispustio toga svoj potrebu ovoga čovječanstva. I svako onaj kome je došao Kur'an i došao sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a istovremeno on ima razum da razmišlja i da shvaća, svaka takva osoba protiv nje je uspostavljen dokaz. E sad je to dokaz za njega ili protiv njega. Samo je pitanje hoće li se držati te vjere ili će se okrenuti od te vjere. فَلَمَّا زَاغُوا زَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. A kada su oni okrenuli, Allah je skrenuo njihova srca. Kada su oni skrenuli, Allah je skrenuo njihova srca. Jedan dio mufesira kaže, Allah pokaže čovjeku jednom istinu,
nakon toga on se okreni i Allah ne da više da ikada vidi istinu. I Allah ne da više da ikada vidi istinu. Dokaz je uspostavljen. Dokaz je uspostavljen, ti se okrenuo čovječe. I koliko je opasna stvar da se čovjek okreće od istine svoje. Da ne prihvaća. Allah može dati priliku i drugi put, i treći put, četvrti put. Ali pazi da ne budeš od ovoga koje mi ne da više nikad istinu svoje. Ko ne da nikada, šta je s Benu Israilu bilo svoje. Toliki vjerovjesnici, poslanici dolazili svoje. Stalno im Allah slavo svoje. Zamisli svoje, ne da ti šalje čovjeka, jednog koji je upućen, spoznao malo vjeru, pa da ti objasni vjeru. Zamisli pošalje ti poslanika svoje. Jednog poslanika, pa drugog vjerovjesnika, pa treći, pa postavlja skupinu vjerovjesnika, subhanallah, i oni na kraju dođu i ubiju te vjerovjesnike. Sve ne da prihvate, već ubiju taj narod, taj narod koji je došao sa uputom. Ni'abudullaha vajtanibu tagut, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, obožavajte Allaha i klonite se taguta. Dobro, gledajte ovo, obožavajte Allaha, klonite se taguta, šta je ovo? Obožavajte Allaha, klonite se taguta. Gdje ovo imamo? Kod pojačavanja. Nečem što vi... Ovo se nalazi u nečem sa čim čovjek ulazi u vjeru. Šahadet. Razumijete? Obožavajte Allaha, klonite se taguta, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ešhedu la ilaha illallah, ešhedu la ilaha illallah. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha. Svjedočim da nema Boga, klonite se taguta. Osim Allaha, wa'budullaha, obožavajte Allaha. Razumijete? Samo da će okrenete ove dvije rečenice. I mora doći potvrđivanje i negacija da bi čovjek bio musliman. Zašto? Mora doći i potvrđivanje i negacija. Moraš negirati sve bogove i moraš potvrditi Allah subhanahu wa ta'ala kao jednog jedinog Boga. Zašto? Zato ako bi samo jednu stvar uradio, ne možeš biti na tevhidu. Ne možeš biti na ispravnom vjerovanju. Na primjer, kažeš Bog je Allah. Jesi li na tevhidu, jesi na ispravnom vjerovanju? Kako nisi? Dramane. Ne mora znači. Ovo je tačno, ne mora znači. Ne možeš reći ni da, ni ne. Već je pitanje da li pored Allaha vjeruješ u druge bogove ili ne vjeruješ, razumijete? Nekad su vam dosta puta u šerijatu, čak i u akidi, dosta puta nekad ne možeš reći odgovor da ili ne. Moraš objasniti. Moraš pojasniti. Naprimjer, Bog je Allah. Ovo ukazuje da je čovjek musliman. Međutim, kaže Bog je Allah i Bog je tamo neko drvo koje se obožava. Automatski, znači, sebi izbacio iz islama. Kako se uveo, tako se izbacio. Dobro, ljudi koji kažu nema Boga, dođe to čovjek i kaže nema Boga. Je li on musliman? Nije. Sve dok ne kaže osim Allah. Sve dok ne kaže osim Allah. Zato mora biti jedna i druga potvrda. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, gledajte, način na koji Allah subhanahu wa ta'ala obraća se ljudima, kaže wa ilahukum ilahum vahid. Kaže, vaš je Bog, jedan Bog. Dobro. Dođeš nekome i kažeš, nekom govoriš, vaš je Bog, jedan Bog. Dobro, neko će reći, dobro. Vaš je Bog, jedan Bog. A koji naš kolo ima naši bogova? Imamo li mi bogove drugi? Razumijete? Može se pojaviti ovo pitanje. Wa ilahukum ilahu vahid, vaš je Bog, jedan Bog. Međutim, zato što se može pojaviti pitanje, dobro, vaš, gdje je naš? Gdje su naši bogovi? La ilaha illahu ar-Rahmanu Rahim. Nastavlja, da je Al-Šan kaže, vaš je Bog jedan Bog, la ilaha illahu, nema drugog Boga osim njega. To znači i vaš, nema vaš. Nema vaš, nema naš. Znači, nema vaši bogovi, naš Bog jedan. Nego je sve naš Bog, svi naš, znači, zajednički Bog jeste jedan Bog. La ilaha illahu huwa ar-Rahmanu Rahim, nema Boga osim njega, on je milostivi i samilostivi. Dobro. Drugo pitanje. Što se tiče šahadeta. Sad znači govorimo o šahadetu. Pošto došli smo do tog stiha, wala ilaha gajru, gdje kaže ima Abu Džafer Tahavi i nema Boga osim njega. Dobro. Sad ja kažem, ešhedu Allah ilaha illa Allah pipić. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allah. Ja vas sad pitam, ja volim ovako kroz pitanja, zato što tjeram vas na taj način da razmišljate, a i na ovaj način ćemo vam ostati ove stvari u glavi. Naprimjer, ja tebi dođem sad sa mene. Spominjem ti šahadet. Nema drugog Boga osim Allah. Ešhedu la ilaha illa Allah. Šta to znači? Odgovori. Slobodno pričaj, opusti uživaj. Znači puno. Šta ti znaš, subhanallah? Priznao se Allah za gospodara. Sad znači nema drugog Boga osim Allah. Tari. Samo Allah Bog. Ne, šta pitam, ozbiljno se pitam. Znači značenje riječi la ilaha illa Allah. To je vjerovanje, znači,
Abdurrahman. Ja Bog osim Allaha prijud. Anegira su tagut. Neko reći da je Bog jedan, dobro? Negacija, svi ostali božani. Znači, ja kad bih rekao, na primjer, nema Boga osim Allaha, tumačenje toga, ili pojašnjenje ovog šehade da jeste... Hajde priči, kažemo. Ne želim da imam propustio ovo. Koji zaslužio obožavanje. Šta kažeš? Nema Boga koji zaslužio obožanstva. Nema njenog božanstva koji zaslužio obožavanje osim Allaha. Ti si, brate, potrfio. Allah te nagradi sa mi tom. Sad ćemo reći, znači reći. Najmjero sam pričao, samo dođe, brate. Zatvori. Nema Boga osim Allaha. Kad neko kaže, to znači da je samo da je jedan Bog. Dobro. Hajde vidimo da li je samo jedan Bog. Da li na ovom svijetu ima jedan Bog? Ima više božanstva. Božanstvo, ilah, je sve ono što se obožava, braćo. Razumijete? I ono što čovjek obožava, i ono čemu robuje uzeo od njega za Boga svoga. Efaroite meni tehave ilahehu, jesi li vidio ko uzeo za Boga svoga šta? Strast tvoju. Allah džalaluhu kaže da uzeo za Boga svoga. وَتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ Uzeli su pored Allaha, mimo Allaha, bogove da bi pobjedili. Ali što vidite, priznaje bogove. Što znači onda ova riječ, nema Boga osim Allaha? Nema istinskog božanstva. E, ovo je znači, tumačenje ispravo, nemoj to zaboraviti nikad. Znači, kad tumačiš, objašnjavaš čovjeku, što znači la ilaha illa, nema istinskog božanstva osim Allaha subhanahu wa ta'ala. I zapamite ovu stvar. Znači, nema istinskog božanstva osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Na ovaj način si ispravno protumačio. Međutim, ako kažeš nema Boga osim Allaha, nisi ispravno protumačio. I nisi dostavio ono što Kur'an hoće tebi da dostavi. Razumijete? Znači, nisi dostavio ono što uputa hoće tebi da dostavi u tvojoj glavi. Da ti objasni ta stvar. Zašto je to tako? Zašto je to tako? Nema istinskog Boga osim Allaha. Vraćamo se na tumačenje riječ ilah. Šta znači ilah? Šta znači Bog? Kad se kaže. Gledajte, Ibn Abbas kaže, sada ću vam pročitati neke stvari koje je spomenuo Suleiman ibn Abdullah ili Abdullah ibn Suleiman. Pisao knjige Tesiru l'Aziz l'Hamid, Šerna Kitabu Tevhid. Gledajte šta spominje, kako lijepe stvari spominje. Kaže Ibn Abbas kada govori ko je Bog. Šta znači Bog kad se kaže Bog? Kaže Allah dhul ubudijeti wal uluhijeti ala khalqi ajmain. Kaže Allah, jer Bog je došla, Allah, pa ne stvari, polako. Allah je došlo od riječi ilah. Ilah znači Bog, razumijete? E sad ovdje govorimo o Bogu, ali došlo riječ Allah od imenice Bog. I šta znači ta riječ Allah? Znači kad kažeš Allah kao da si rekao i Bog, razumijete? Jer je došlo od te riječi. Zapamite ovu stvar, nemoj to zaboraviti. Kaže Allah je onaj koji ima pravo da se obožava, i pravo božanstva kod svih njegovih stvorenja. Kod svih njegovih stvorenja. To jeste dužnost svih njegovih stvorenja jeste da robuju Allahu subhanahu wa ta'ala i da je smatraju ga Bogom. Ovo riječ Allah povlači za sobom obavezno. Šta se dešava? Dešava se sljedeći. Znači čovjek kad dođeš muslimanu koji nema, na primjer, veze sa islamom. Daleko od vjere i skroz. Kad kažeš mu, da li svjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha? Šta će on reći? Svjedočim. Svjedočim, dobro. Šta znači Allah? Postavljam se pitanje, ja vas pitam. Vraćamo se na ovo pitanje. Sad je malo zbunjujuće, ali vi ćete, sad ćete nakon određenog perioda shvatiti ovo sva što sam pitao. Kaže Al-Wazir Ebul Mudhafir u knjizi Al-Isfah, kaže svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha povlači sa sobom znanje. Zato Allah džalaluhu kaže fa'lam annahu la ilaha illallah. Znaj da nema Boga osim Allaha. Allah džalaluhu kaže illa men shahida bil haqq. Osim onome ko istinski posvjedoči. Dobro. Čovjek kaže svjedočim da nema drugog osim Allaha. Da li se to njegovo svjedočenje prima? Ja vas pitam. Gledajte ovo. Evo na primjer, ja dođem kod kadije. Dođem kod kadije, Samed kadija. I pita mene Samed, Semire, da li ti svjedočiš da je ovaj ubio njega? Ja kažem, svjedočim. Pita me Samed, kako svjedočiš? Jesi li vidio? Nisu. Jesi li čuo?
Priznanje njegovo, da je priznao? Nisam. Imaš li kakav dokaz? Nema. Hoće li se moje svjedočenje prihvatiti? Neće. Ne može se prihvatiti. Zašto? Zato što ne znam ja da li je on njega zaista ubio. Razumijete? Znači, ovo je takozvano nagađanje. Šta to znači? Kad čovjek dođe sa šehadom, kaže ešhedu la ilaha illallah, svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha. A on istovremeno ne zna da je to zaista tako. Ili nije ubijeđen da je to zaista tako, njegov šehad nema nikakve koristi. Znači, njegovo izgovaranje šehadeta, braćo, nema nikakve koristi. To jeste, čovjek kad dođe i kaže ešhedu la ilaha illallah, moraš stvarno znati da je to tako. Zato Allah kaže illa men shahide bil haqq, osim ko posvjedoči istinski. Fa'alam ennehu la ilaha illallah, znaj da nema druga Boga osim Allaha. Šta to znači? Da nije svako onaj ko kaže la ilaha illallah ušao u islam. Da nije svako onaj ko kaže la ilaha illallah da će ga to spasiti kazne džehennemske. I ne znači da će ući u džennet. Nego la ilaha illallah ima svoj teret koji se mora ponijeti. Ako ga ne poneseš, nemaš ti ni la ilaha illallah. Ako ga ne poneseš, nemaš ni la ilaha illallah. Zatim ovo ima Allah. Zapam to, ovo ima Allah, ne može se nazvati niko osim Allah subhanahu wa ta'ala. I nema pravo niko, nikoga, niti sebe, niti neko svoje dijete ili nekoga drugog da nazive i kažem on je Allah. Imamo je Allah. Ovo pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Druga stvar, recimo ime Allah povlači za sobom sva ostala svojstva koje ima Bog kao Bog koji mora imati da bi bio Bog. Je li tako? Sjećate se prošli put? E, upravo zbog ovih stvari, nešto što je nastalo ili što ima mogućnost da je postalo, ne može biti Bog. Razumijete? Sama činjenica da nešto može biti stvoreno ili da je stvoreno, ne može biti Bog. Jer da bi Bog bio Bog, ne može biti stvoren. Razumijete? Nije rodio, ni rođen nije. Niti će ikad tako nešto da se desi. Niti će ikad tako nešto da se desi. Kaže imam Abdullah el-Kurtubi. Kaže, la ilaha illallah, la ilallah znači ne obožava, la ma'bude illallah, ne obožava se osim Allah. Znači ovo riječ ilah, ne obožava se, nema božanstva osim Allah subhanahu wa ta'ala. Gledajte što kaže Zamahšari, kaže el ilah min esma'il ajnas. Kaže, ilah, Bog, to je, kaže, od imena vrsti. Vrsta. Znači kao na primjer kažemo, jel čovjek vrsta? Kažeš čovjek. Razumijete? Čovjek, znači može biti jedan i drugi i treći, nekako li nije. Naprimjer, kažeš... Bujro. Naprimjer, kažeš... Šta ja znam? Francuz. Pitam ja vas, koji je Francuz? Može biti bilo koji. Bosanac. Može biti bilo koji. Isto tako se kaže Bog. Postavlja se pitanje koji je Bog. Kažu ovo riječ Bog, ona riječ Bog koristi se na božanstvo koje je ispravno i božanstvo koje je neispravno. Razumijete? To jest, kad neko nekoga uzme da ga obožava i da mu robuje i da ga voli i biva prema njemu ponizan i zadovoljan je sa njim, neka zna da je takva osoba to nešto uzela kao Boga svoga. Evo na primjer kipovi. Dođe čovjek, počne obožavati kipa. Klanja se njemu. Mušci koji su bili za vrijeme poslanike svoje sve. Jesu li oni svoje kipove volili? Jesu li? Da jesu, kako nisu? Sama činjenica da su tražili od njih, da se zauzmu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, znači imaš korist, inače u prirodi je čovjek koji je braćao, da kad ima korist od nekoga da ga zavoli. Razumijete? Znači, prva stvar, volili su te svoje kipove. Iako su bili lažna božanstva. Volili su im. Jesu li bili ponizni? Sama čini da su im se klanjali, tražeći šefat preko njih kod Allaha, ukazuje da su bili i ponizni. Jer ne može se spustiti na seždu osim onome kojem si ponizan. Razumijete? Znači, sve to ukazuje da su bili zadovoljni sa tim ibadetom. E na ovaj način, zato što su i volili, bili ponizni i robovali njima, a kao takvi su uzeli kao bogove. E to je postalo kod njih šta? Bog. Dobro. Postalo kod njih Bog. A rekli smo da je Bog onaj koji se šta? Obožava. Vraćam se na pitanje. Dođeš čovjeku i kažeš, ti svjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha. Kaže da. A rekli smo da je Bog onaj koji se obožava, tako?
ti svjetoš nema Boga osim Allaha. Šta je on potvrđio? Šta je on sa tim potvrdio? Ja vas pitam. Da je Allah jedino istinsko božanstvo. Da je Allah, ne samo da je Allah gospodar svjetova, nego je sa svojim šehadetom potvrdio da ga mora obožavati. Iako možda nije ni shvatio to. Nije ni skontao koliko je sati. Razumijete? Vidite šta znači? Šta znači shvatiti riječ Allah kroz arapski jezik? Vidite šta znači znanje su Allah. Čuje dođe još jedno Allah, ila ila, nema veze s vezom. To je najveći dokaz da nije shvatio Allah. Jer ako svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha, to znači posvjedočio da mora obožavati Allaha. Međutim, to nije uradio zato što ga ne obožava, znači automatski njegovo svjedočenje nema nikakve koristi, braćo. I zapamte to, njegovo svjedočenje nema nikakve koristi. Čak što više toga ne čini muslima više. Jer da bi čovjek bio musliman, nakon svjedočenja Allah, ila ila, dužan je da se držite vjere. Ukoliko se ne držite vjere, on je odmah automatski ponovo izašao iz te vjere. Jer sa la ilaha se ulazi, sa la ilaha ila Allah se ulazi u vjeru, a ostaje sa pridržavanjem svega onoga što to la ilaha ila Allah za sobom povlači. Međutim, bit će vam mišljala još ta stvar jasnija sada kada spominem neke stvari. Gledajte, šejh Islam Ibn Tejmije, šta kaže, šta znači Bog? Ovo ja predivan govor, slušajte vam. Kaže, el ilahu el ma'budul muta. Kaže, Bog je onaj koji se obožava i kome se pokorava. I kaže, Allah ilaha illallah. I kad čovjek kaže, nema drugog Boga osim Allaha, sad ti im je potvrdio božanstvo. Znači, božanstvo Allahu subhanahu wa ta'ala. A kaže dalje, znači sve lančano veže jednu stvar za drugom. Kaže dalje, a božanstvo povlači sasvim obavezno potpuno znanje, potpunu moć, potpunu milost, potpunu mudrost i dobročinstvo prema njegovim robovima. Gledajte dalje. A ilah, Bog, kaže, došlo od riječi me'lu. A me'lu, to božanstvo, huvel levi, to je onaj me'lu, znači Bog, to je onaj koji biva zaslužen da se obožava. Jer da bi Bog bio Bog, on se mora obožavati, razumijete? Znači, ako kažemo da neko zaslužuje da se obožava, automatski si rekao da je on Bog. Razumijete? Ako si rekao da neko zaslužuje da biva obožavan, automatski si rekao da je on Bog. A činjenica kaže da zaslužuje da biva obožavan, jeste iz sljedećeg razloga, kaže, zato što se opisao svojim savršenim svojstvima. To jeste, da bi neko zaslužio da bude obožavan, to je zato što ima kod sebe ta svoja savršena svojstva. A kaže dalje, a činjenica da neko ima svoja savršena svojstva, to povlači za svom sljedeću stvar obavezno, da ga čovjek voli na najviši mogući način i da mu bude ponizan na najveći mogući način. Hoćete li ponovim? Ili ste shvatili? Znači ove stvari povežite. Znači da bi neko bio Bog, mora imati ta svojstva kojima zasluži da bude Bog. A neko ko ima ta svojstva da bude Bog, koji ima ta svojstva, mora što banalno onda maksimalno ga voliti i maksimalno biti ponizan. I to je znači neminovna stvar. I što si više ponizni Allah subhanahu wa ta'ala, i što se više bojiš Allaha subhanahu wa ta'ala, i što više voliš Allaha subhanahu wa ta'ala, ti si sve kompletniji kao musliman, kao vjernik. Ti si sve kompletniji kao musliman, kao vjernik. A kaži mu Kajim, slušajte ovo. El ilah, i on isto ima predan govor, kaže. El ilah hu alladhi ta'allahu al-qulub. Kaže, Bog, to je onaj gdje srca njega obožavaju. Mahabbeten wa ižlalen. Kaže, obožavaju kroz ljubav prema njemu, kroz veličanje njegovo, kroz okretanje prema njemu, i da je čovjek, kaže, ponižen prema Allahu subhanahu wa ta'ala, skrušen prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, da se nada Allahu subhanahu wa ta'ala i da se oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim spominje. Ja, Ibn Rajab spominje još jedan govor. S obzirom imate sjelo večeras, možda bi ja s ovim završio. Šta mislite? Ha? Pošto čuo sam da imate čera sjelo poslije predavanja, pa ću s ovim govorom završiti, ali ovaj govor vam mora ostati u glavi. Znači, ovo je nešto neminovo. Ovo je sad ono, šlag na,
Ne, naj, kako se kaže, jagoda na tortu, šlag, vidi. Može treći. Jel? Gledajte, šta kažem, drađe, kada govori o tome ko je Bog, i molim vas, shvatite ovo dobro, znači, šta znači Bog? Kaže, el ilahu valezi juta fe la juhsa. Kaže, Bog je onaj kome se pokorava čovjek i ne griješi mu. Zašto? Kaže, hejbeten lehu. Kaže, zato što osjeća Allahu subhanahu wa ta'ala učinu, va mahabbeten lehu, i zato što voli Allaha subhanahu wa ta'ala, va haufan lehu, zato što se boji Allaha, va rađa'an va tevakulen alej, zato što se kaže nada Allahu, nada se njemu, zato što se kaže oslanja na njega, va su'ale min, i zato što tražiš od njega. Vaj, istovremeno tražiš od nekoga, hoćeš da mu griješiš, ne možeš to dopustiti. Istovremeno tražiš od njega, a ne robuješ mu, ne smiješ to dopustiti, kao da ti to govori. I sve ove stvari što sam spomenuo, ljubav, oslanjanje, strah, mnoge druge stvari. Kaže, zato što se kaže traži od njega, va du'a lehu, zato što se kaže, doviš mu subhanallah, tražiš od njega, isto doba, jedan vid tražnja. Va la yuslihu dhalike kulluhu illa lillah. I sve ove stvari, ovo što smo napravili, znači strah, nada, oslanjanje, traženje, veličanje, kaže la yuslihu dhalike kulluhu illa lillah. Sve ove stvari ne pripadaju, kaže, osim Allahu. To jest, kaže, ne zaslužuje ih osim Allah. Kaže dalje, فَمَنْ أَشْرَكَ مَحْلُوكًا فِي شَيْءٍ مِنْ هَذِي الْأُمُورِ اَلَّتِ هِيَ مِنْ خَسَائِسِهِ الْإِلَّهِيَ. A ko kaže ove stvari, sve ove stvari što smo nabrali, ko ove stvari pripiše stvorenju, znači ne Allahu, pripiše stvorenju, a te stvari su istovremeno šta? Od Allahove subhanahu wa ta'ala posebnosti. To samo pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa koji ih, kaže, pripiše njegovom stvorenju, nekom stvorenju koje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio? Kane zalike qadhan fi ikhlasi fi qawli la ilaha illa. Kaže, to ukazuje na njegovu neiskrenost ili manjkavost u iskrenosti kada govori la ilaha illallah. To ukazuje da nije iskren. Znači, onoliko koliko to pripiše nekom stvorenju mimo Allaha, toliko je manje iskren u la ilaha illallah. Aj, pojasnit ću vam ovu stvar, sam da završim govor. Va naqsan fi tawhidi, kaže, i nedostatak u njegovom tawhidu. To jest, ako tražiš od nekog drugog, a ne od Allaha, to je ukazuje na manjkavost tvoju tawhidu. Koliko se zaista oslanjaš, znači, na Allaha, a ne na nekoga drugog. Razumijete? Kaže, va kane fihi min ubudijeti il mahluk, bi hasbi ma fihi min dhalike, va hadihi kulluhu min furui širk. I kaže, i koliko ove stvari koje pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala, uzmiješ, kaže, i pripišeš i nekom drugom stvorenju, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, onoliko koliko si to pripisao nekome drugom, toliko si, kaže, učinio širka, kaže. Toliko si, kaže, robiješ u stvari, kaže, njemu. Šta znači? Znači, kad čovjek traži samo od Allaha. Međutim, šta se može desiti? Desi se, neka se može desiti. Čovjek traži od nekog drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Nekada to traženje može izvesti čovjeka iz vjere, a neka ga može učiniti manjkavim u samom tevhidu, u samom njegovu vjeri. To je da mu spusti malo, da se njegov vid imana spusti. Kako? Naprimjer, kada izlazi čovjek iz vjere kad traži nešto drugo mimo Allaha? Kada izlazi? Reci. Oprost. Ne, pitam nešto tražiš. Šta je to što tražiš? Ako to tražiš nešto, izlaziš iz vjere. Oprost. Možda kad tražiš ono što ti ne može dati. Kada tražiš od nekoga drugog, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, stvar koju ti može dati samo Allah subhanahu wa ta'ala, izlaziš iz vjere. Dođem ja, Samedu kažem, Samede, molim te, daj mi dženet. Razumijete? Ne može. Ili bilo koju drugu stvar. Međutim, ako tražim nešto drugo, ostavi musliman kao musliman, kao vjernik, ne treba da se spusti na nivo. Znači, govorimo sad jednom potpunom vjerniku, potpunom muslimanu. Da otpuno ne treba da se spušta na nivo da traži od drugih, da moli. Razumijete? Sad onoliko koliko moliš od drugih, a ne od Allaha subhanahu wa ta'ala, to toliko si manjkav. Toliko ti fali. Toliko ti fali imana i vjerovanja. Potpuno govorimo o potpunom ispravnom vjerovanju. O potpunom vjerovanju. Naprimjer, oslanjaš se na nekog drugog. Dođeš ti, naprimjer, neko, ali imaš velikog interesa kod njega. Čovječe, ti se vrtiš oko njega, ti mu uslužiješ, ti mu se smješkaš, sve u redu, super. Dođe ti neko drugi koji ti možda čak i bliži, možda ti je čak i rodbina, ovaj ti nije rodbina. Međutim, tvoj odnos je prema njemu šta? Hladan. Zašto si prema ovome ovakav, zašto si prema ovome ovakav? Zato što u ovom imam interes. I oslan se na njega, ne na Allaha subhanahu wa ta'ala.
tako bilo koja druga stvar. Znači, strah, ljubav, čežnja, okretanje ka nekome, Allah subhanahu wa ta'ala odredio da to bude samo prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo prisegu od nekih ashaba da ništa ne traže od ljudi svala. Ništa. I šta se znalo desiti? Neki od njih, znači, dešavalo im se da jaše konja, na primjer, ispade mu nešto dole sa konja. I sad je neko tu blizu, možemo odmah dohvatiti. Neće traži, zato što je dao prisegu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nikad ništa neće tražiti. Nego silazi za konja, uzme on sebi i sam sebi koristi. Međutim, ovo je jedna stvar, ali treba da znate drugu stvar. Međutim, ako ti neko dođe sa strane da ti da pomoć, da ti pomogne, da te pogura, a zaista si potreban, i možeš to uzeti, ovo ne ukazuje na tvoju manjkavost. Ovo je druga stvar. Možda je čak bolje i to da ne uzme od čovjeka, ali možda i nije, ne znam, stvar, ne bi ulazio u ovaj dio propisa. Ali znači, uzimanje, da ti neko pomaže, da se neko nudi, pa ti uzmiješ tu pomoć, to je u redu. Kao na primjer rukija šerijatska rukija. Onaj ko bude tražio da mu se uči rukija, šta je on izgubio sa tim? Neće biti od 70.000 oni koji će ući u džene bez obračuna. Dobro, ako budem tražio, neće biti od njih. Šta ako meni same dođe i uči mi ruku, a nisam tražio od njega? Hoće li biti? Hoće li šala. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najpotpuniji čovjek. I niko nikada neće biti bolji od njega. Učio je rukiju drugima. Ali nije tražio da se njemu uči rukija. Ali kada je bio opsiren, Džibril alejhi selam je njemu učio rukiju. Razumijete? Što dokazuje, kad se neko ponudi i primiš pomoć, to ne smanjuje tvoj tevhid, ali traženje smanjuje tu stvar. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije dozvoljeno traženje, osim tri slučaja. Samo zaboravio sam koja su ta tri slučaja. Ali eto, što se tiče znači, ovog predavanja kao predavanja, nadam se da ste shvatili, je li jasno? Ovo što sam dosta rekao. Uglavnom, zapamit ovo, znači, Allah znači onaj koji se obožava i onaj kome se pokorava i radi svih ovih stvari koje si spomenuo, zato što moliš, tražiš njega, okrećeš se njemu. Znači, čitav tvoj kompletan život treba da bude okrenut prema Allahu subhanahu wa ta'ala, srcem. Razumijete? Čitav život subhanahu wa ta'ala. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kul inna salati wa nusuki, reste, zaista moji obredi, zaista moji namazi, zaista moji namazi, moji obredi, kolina salati i unosuki vama hjaje vama mati, i moj život i moja smrt pripadaju lillahi rabbil alamin, pripadaju Allahu gospodaru svjetova. Kad je ovaj ajet potpunjen, onda kada potpuniš ovu stvar koju sam ja sada večera spomenuo, a molim Allah subhanahu wa ta'ala potpuni naš iman, da zvuči na koji se pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, koji se klanja onoga što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, ono što je zabranio, i radi ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. I čovjek će biti nagrađen za svoje, braćo, zapamtite ovo, čovjek će biti nagrađen za svoja djela koja čini, za svoje robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala, a biti pitan za svoje blagodati, pa gledati da iskoristite onako kako Allah subhanahu wa ta'ala to voli. Allah vas nagrađuje.